Poštovani gledaoci, dobar vam dan. Ovo su vijesti Radio Televizije Novi Pazar. Ja sam Lejlu Lipagicić. Skupština Srbije danas počinje raspravu o prijedlogu zakona o izmjenama i dopunama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, kojim bi trebalo da bude riješen problem nastao za jedan broj korisnika prijevremene starosne penzije. Riječ je o onima koji zbog prihvatanja socijalnog programa Vlade Srbije za rješavanje viška zaposlenih u procesu racionalizacije, restrukturiranja i priprema za privatizaciju nisu mogli da ostvare pravo na starosnu penziju zbog promijenjenih uslova za ostvarivanje tog prava 2014. godine. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić i podsekretar Ujedinjenih nacija i specijalna savjetnica generalnog sekretara UN-a za prevenciju genocida Alice Varima Nadarita naglasili su da negiranje genocida i glorifikovanje zločinaca predstavljaju veliki društveni problem u postkonfliktnim društvima, pa tako i u Bosni i Hercegovini. Ocijenili su da je u Bosni i Hercegovini značaj suočavanja sa istinom o prošlosti važan za trenutni politički narativ. U pojasu Gaze prekinuto je primirje. Izraelski avion napao je sinoć palestinski kamp za obuku, što je prvi izraelski napad od primirja kojim je prošlog mjeseca okončan dvosedmični prekogranični oružani sukob. Za sada nema informacija o poginulim ili povrijeđenim osobama. Danas počinje isplata jednokratne pomoći od 3000 dinara za penzionere koji su do 31. maja vakcinisani bar jednom dozom vakcine. Ministar financija Siniša Mali je izjavio da će od sutra novac biti isplaćivan i ostalim vakcinisanim građanima. A kantonalni odbor Samostalnog sindikata osnovnog obrazovanja u Sarajevu planira prosvjetnim radnicima omogućiti vakcinaciju protiv koronavirusa u Srbiji, jer im, kako su naveli, kantonalni entitetske vlasti nisu omogućile da to učine u Bosni i Hercegovini. Odbor ističe da će vakcinacija biti dobrovoljna, a da će odlazak u Srbiju pokušati da organizuju preko sindikalnih povjerenika. U Sandžaku danas pretežno sunčano i toplo vrijeme, samo ponegdje moguća slaba kiša. Najviša dnevna temperatura od 24 do 29 stepeni. U Novom Pazaru uglavnom sunčano sa najvišom dnevnom temperaturom oko 24 stepena. Poštovani gledaoci, informacijom o vremenu završavamo ovaj pregled vijesti. Hvala na pažnji i doviđenja.